Bivši mornar, treći oficir trgovačke plovitbe Milorad Radović doselio je sa porodicom 2001. godine u Nikšić. 20 godina kasnije kao samac stanuje u nauslovima, barac je bez sanitarnog čvora, u sobi bez zastakljenih prozora koja prokišnjava. Ja ne znam kako izdržavam. Ako panić od minus temperatura, naćete mođe zamrznutog. Ako što bude, ne znam. Ja Што да радим. Очите се да снимите, па се да видите. Како е тоа? Па нема горе кров. Кад пада киша, немаш ништо. Ја видите вода цури дојде. Снимите то, моле Господи. Цели намештај ми е Ова ова се убуджало дојде. Снимите таму, погледајте. Видете во грелицу. Не помаже. Упалим све. Ја имам и зашто ми не знам колку. Ја сам ишо прво у у у, у социјално кога kod gospodina prećenika Kovačevića i mene preporučuje tamo da kod ove Tatjane Perović, pođem. ona je glavna u socijalnim Mjesec dana ja čekam, mjesec dana tu komisijović. Taj i slični problemi se ne rješavaju podnošenjem zahtjeva, kaže Tatjana Perović, rukovoditeljka Odjeljenja za zdravstvenu, socijalnu i dječiju zaštitu u nadležnom sekretarijatu. Ona objašnjava da zakon tretira različite kategorije stanovništva, pa veliki broj zahtjeva dolazi na adresu nadležnog sekretarijata i oni se rješavaju shodno kriterijumima, a loši uslovi stanovanja su samo jedan od njih to što uh, on kaže da, treba, da, da čeka izlazak naša komisija na teren uh, uopšte nije opravdano. Komisija već je upoznata sa situacijom, uh, postoje neka klasifikacija uh, i rang list uh, prioriteta uh, u situacijama kada alarmantno reagujemo ukoliko imamo slobodnih stambenih jedinica jeste kad nam se centar za socijalni rad uh, obrati da je uh, neophodno hitno uh, riješiti uh, ovaj slučaj. Trenutno nema slobodnih stambenih jedinica, trenutno ne možemo da rešavamo stambeno pitanje. Kad budemo mogli, kao i svi e, koji se obrate sekretarijatu zahtjevom za rešavanje stambenog pitanja e, biće svrstan e, kroz ranglistu prioriteta, pa ćemo znati na koji način možemo i kako da reagujemo. Postoji indicije da bi problem smještaja Radovića mogao biti u dogledno vrijeme riješen, kaže Perović. Ono sim problema sa smještajem ima i zdravstvenih, a njegova dugovanja za struju premašuju 1.000 eura. Direktor Centra za socijalni rad, Nenad Mišković, kaže da Radović ostvaruje dva socijalno zaštitna prava. A to je dodatak na njegu i pomoć i e, materijalno obezbeđenje po osnovu trajanje nesposobnosti. Po osnovu ova dva prava ostvaruje i subvenciju na struju, e, ostvaruje subvenciju na vodu, je ovaj, ima pravo na povastice na putovanje u drumskom i željezničkom saobraćaju za 12 putovanja. Također u granicama mogućega za prošlu godinu smo predijegli četiri jednokratne pomoći, a za ovu godinu tri jednokratne pomoći. Najčešće su se odnosili na kupovinu hrane i ljekova. Za sada je Radović smještaj problem broj 1 jer drugi proističu iz toga. Pored barake u kojoj stanuje, postojala je još jedna, ali za njene stanare iz donacije Helpa izgrađene su nove stambene jedinice. Sredstva koja su planirana za izgradnju još desetak stambenih jedinica za porodice koje žive u ruiniranoj baraci Help je zbog pandemije korone preusmjerio na druge projekte, a za eventualno novu donaciju mora se sačekati sljedeća kalenderska godina. Milorad Radović je jedan od desetak stanara barake na kapinom polju koji se zebnjom dočekuju zimu.